Mlada futbolska reprezentacija na okupu je nakon 5 mjeseci u oči prijateljskog duela u Nikšiću sa jednom od najmoćnijih selekcija svijeta, Francuskom. Prilika da se izabranici selektora Radonjića revanširaju za 2 poraza u grupi I najave bolje rezultate u finišu kvalifikacija za evropsko prvenstvo. Crna Gora, Francuska, četvrtak, 19:30, direktno na drugom.